120 sekundi. Televizije Banat. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar održao je sastanak sa članovima nacionalnog koordinacionog tima za imunizaciju protiv koronavirusa na kojem je analiziran detaljan plan vakcinacije prema prioritetima za ovu nedelju. Kako predviđeno planom, prema prioritetima vakcinacije ove nedelje bit će vakcinisani zdravstveni radnici kao i korisnici zaposljeni u ustanovama socijalne zaštite, pre svega gerontološkim centrima. Centar ministarstva odbrane Pančevo obaveštava zainteresovana lica muškog i ženskog pola da je i dalje u toku javni konkurs za prijavu kandidata za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem i kurs rezervnih oficira Vojske Srbije za uput na dobrovoljno služenje vojnog roka i na kurs za rezervne oficire u mesecu martu. Više informacija može se dobiti na internet stranici Ministarstva odbrane www.mod.gov.rs ili u Centru ministarstva odbrane Pančevo. Od samog osnivanja Međunarodne vajarske kolonije Jasenovo formiran je park skulptura u neposrednoj blizini reke Karaš i plaže Gat. U parku je do 2020. godine postavljeno 45 skulptura na betonskim postamentima. Ostale skulpture su u planu za postavljanje u narednom periodu. Opština Bela Crkva je ove godine po konkursu za finansiranje udruženja građana odobrila sredstva za izradu i postavljanje ivičnjaka na novim stazama kroz park. Počev od januara 2021. godine javno komunalno preduzeće 2. oktobar pružat će dimničarske usluge i na prostoru seoskih mesnih zajednica na teritoriji grada Vršca. To podrazumeva usluge čišćenja dimnjaka, paljenje dimnjaka, čišćenje kotlova i dimnjaka za kotlove, pregled novoizgrađenih dimnjaka i odgušivanje dimnjaka. Dimničari će izlaziti na teren nakon prijave korisnika i to na telefon 013-440-8000 taster broj 5 ili na mail javne.površine@oktobar.rs. Naplata će se vršiti po važećem cenovniku. 6. januara u vremenu 10 do 11 sati u Mesiću će bez struje ostati ulice Vojvođanska, Školska, Miha Eminescu, Valerija Dokna i Dumbrava na ulazu u Mesić. Nakon oblačnog i kišovitog jutra, tokom dana prestanak padavine i razvedravanje. Najviša dnevna temperatura u Vršcu do 11 stepeni. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.